Proruski lider Herson Kiril Stremousov gostovao je na ruskoj državnoj televiziji Rusija 1 i izjavio da ruska vojska kada se povlači zapravo napreduje. Novinarka je pitala Stremousova šta se dešava u Hersonu, regionu gdje Ukrajinci posljednjih dana značajno napreduju u kontranapadu. U svom odgovoru Stremousov pokušava da umanji značaj ukrajinskog kontranapada i tvrdi da Ukrajinci trpe velike gubitke. Pored toga, on je dao pomalo neobično objašnjenje za povlačenje Rusije sa nekoliko mesta u regionu. Neprijatelji, zapamćite naš taktički manevar. Kada se povlačimo, to znači da napredujemo. Jutros nam je majka priroda pritekla u pomoć, Ukrajinci su se zaglavili u blatu, a naše vazduhoplovstvo je potom uništilo te naciste, rekao je Stremousov. U Hersonu, a ja sam trenutno u Hersonu, naša profesionalna vojska drži liniju odbrane i nema problema, rekao je Stremousov.